Mitropolit Dabrobosanski Nikolaj odlikovao je arhimandrita Avakuma Rosića srebrnim ordenom svetog svešteno mučenika Petra Dabrobosanskog za bratsku hrišćansku pomoć i izuzetan doprinos živoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Arhimandrit Avakum je u sveštenika Krstena Bjeljca bio jedini pravoslavni sveštenik koji je obavljao bogosluženja u Sarajevu u ratnom periodu. To je sve u Dnevniku. Prijatno veče uz RTS.